Ovaj laboratorij je specijalistički medicinsko-biokemijski laboratorij. Izvodimo rutinske i specijalističke biokemijske i hematološke pretrage. Mi smo počeli u svibnju mjesecu ove godine provoditi serološka testiranja, dokaza protutijela koja se razvijaju nakon infekcije SARS koronavirusom 2. Serološka testiranja dokaza protutijela koja se razvijaju nakon infekcije virusom SARS koronavirus 2 se provode na ovakvom jednom automatiziranom aparatu koji koristi sofisticiranu imunokemijsku metodu dokaza protutijela na čvrstoj fazi koja su obložena antigenom virusa SARS koronavirus 2. Populaciju koju smo testirali, a to je bila prva populacija nogometaša Hrvatske nogometne lige, pokazano je bilo da je 2% nogometaša bilo u kontaktu sa virusom. Osobe koje se žele testirati, koje žele napraviti serološko testiranje za dokaz protutijela, dolaze u našu polikliniku gdje se izvadi jedan uzorak venske krvi iz kubitalne vene i poželjno je da osoba bude na tašti, znači da ne dođe nakon obilnijeg jela, jer lipemija smeta u samoj analizi protutijela. Nakon toga se takav uzorak krvi iscentrifugira. Nakon što se iz centrifugiranog uzorka krvi dobije uzorak seruma, taj uzorak seruma se postavlja u ovaj aparat i zatim aparat slijedom reakcija provodi analizu protutijela.